Poljoprivredna stručna i savjetodavna služba predstavila je poljoprivrednicima 4 pravilnika Ministarstva za poljoprivredu i zaštitu životne sredine koji se odnose na 2017. godinu. Jedan od najvažnijih je pravilnik za nabavku poljoprivredne mehanizacije, opreme i priplodnih grla. Poljoprivredna stručna i savjetodavna služba Unija udruženja poljoprivrednike i grad Novi Pazar pomoći će poljoprivrednicima da ostvare svoja prava u oblasti subvencija Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine koje se odnose na nabavku poljoprivredne mehanizacije, opreme i priplodnih grla. Od uloženih sredstava Ministarstvo vraća 54,2% nazad poljoprivredniku koji ispuni uslove od pravilnika. U pravilnicima za novu poljoprivrednu opremu i mehanizaciju priplodna grla potrebno je da poljoprivrednik predloži predračun da namerava da kupi tu robu. Prvo što treba da uradi poljoprivrednik, da proveri da li u spisku postoji njihova želja, znači ima li ta oprema koju on želi da kupi u tome spisku, a zatim prvi i osnovni korak je da odu u poresku upravu, republičku, da provere imaju dospjeli dugova i ako nemaju da uzmu uverenje. Onda lokalnu upravu da uzmu uverenje da nemaju lokalni, znači obaveza. Dalje od lokalne uprave grada Novog Pazara da nisu koristili subvencije za tu opremu i na kraju poljoprivredu o registrovanom poljoprivrednom gazdinstvu. Ministarstvo je utvrdilo i rokove za konkurisanje za mehanizaciju i priplodna grla, to je 1. jul, dok za sisteme za mužu i drugu opremu rok je 15. oktobar ove godine. Određenim pravilnicima u kome se nalazi oprema i pripremanje kao što su laktofrizi i aparati za mužu, sistemi za mužu, nisu potrebni predračuni, nego se direktno ide. Znači, sa računima i potrebnom dokumentacijom u kojoj bi ja ne bi mogao govoriti jer je dosta opširno i ova 4 dokumenta su obavezna za sve radnje koje se radi. Ove godine insistirano je i na subvencionisanju kupovine motokultivatora kao veoma pogodni za brdsko-planinska područja, pa će i poljoprivrednici dobiti pod veoma povoljnim uslovima. Za sve dodatne informacije zainteresovani treba da se jave Poljoprivrednoj, stručnoj i savjetodavnoj službi u Novom Pazaru.